Stotinjak Stankovih drugova od početka sudskog procesa koji se vodi bez prisustva javnosti tokom svakog ročišta održavaju mirne proteste sa parolama u kojima traže pravdu i upozoravaju da je žrtva mogao biti svako od njih. Obično u tim našim godinama je sve više zastupljeno to vršnjačko nasilje. Mi se svim silama borimo da to spriječimo i evo da doprinesemo da ubica dobije adekvatnu kaznu, jer na neki način mi smo se pomirili sa činjenicom da nama Stanka ne može niko vratiti, ali želimo da to bude posljednji slučaj i to sve vrijeme se borimo, da on bude posljednja žrtva, da nijedna porodica ne prolazi kroz ovo što prolazi Stankova porodica. Stric ubijenog dječaka Đorđe Gligorević kaže da porodica očekuje najstrožu kaznu za ubicu, koja bi bila opomena za budućnost i imala snagu odvraćanja djece od nasilja, ali bi uticala i na svijest roditelja o važnosti vaspitanja djece. Živim u malom gradu gdje me ljudi, već nekoliko ljudi danas me je pitalo, pa ko je taj što hoda 11 mjeseci posle ubistva po gradu slobodan, znači izlazi po kafićima, teretanama, kladionicama, kako će neko biti zadovoljan? Uopšte, kakav je zakon? Strašno. Advokat porodice ubijenog dječaka Miodrag Stojanović rekao je novinarima da je danas završeno suđenje u ovom predmetu iznošenjem završnih riječi. On je najavio da će presuda biti objavljena u četvrtak 14. aprila u 14 časova. Činjenice nisu mnogo sporne između tužilaštva i odbrane, ali je ocjena tih činjenica i pravna kvalifikacija koja bi proizilazla iz takvih činjenica ostala do kraja sporna. Naime, tužilaštvo i mi kao porodica oštećenog smatramo da se radi o klasičnom ubistvu, usticaju sa još jednim dijelom, a to je krivično djelo iz člana 399, nedozvoljeno držanje oružja, a odbrana smatra da je to ubistvo iz nehata, kao privilegovano ubistvo, i stoga smatra da treba drugačije odmjeravati kaznu prema maloljetnom počiniocu djela. Stojanović je rekao da je tužilaštvo najavilo poseban krivični postupak protiv oca maloljetnog izvršioca zbog nedozvoljenog držanja oružja. Prema njegovim riječima, s obzirom da se u ovom slučaju radi prema posebnom zakonu o zaštiti maloljetnog počinioca krivičnog djela, kazna bi, kada bi se izrekla u maksimumu, bila minimum koji je predviđen za punoljetno lice, a to je 5 godina. Stojanović je rekao da je počinilac tokom suđenja djelovao tako što je bio samozatajan i čutljiv i nije iznio svoju odbranu, nego se branio ćutanjem.